pobednicima ostalih grupa. Prelazimo na vaterpolo. Primorac i Jug nakon 22. kola nastavljaju trku za prvu poziciju u Jadranskoj ligi. Primorac savladao Kataro 12-6, Jug Splitskog Mornara 14-8. Večeras još su igrali Pošk Šibenik 3-7, Kopar Primorje 9-11, Medveščak Jadran iz Splita 10-8. U petak Jadran CKB Budva 5-3, a u ovom kolu slobodna ekipa Mladosti. Jug je zadržao bod više od Kotorana, Jadran je treći sa 32 boda, Budva i Mladost imaju po 31 bod, ispred Primorja i Katara sa po 19 bodova. Kataro je bolje počeo utakmicu, poveo je 2-0. Prvi gol Primorac je postigao tek u 5. minutu prve četvrtine, ali zatim do kraja poluvremena poveo je 6-2 i već tada nagovještavanje ishod ovog meča. Dobio je Kataro i treću četvrtinu, zatim i četvrtu, imao je i 5 golova prednosti, a na kraju najubjedljivija razlika 12-6. Rezultat po četvrtinama 3-2 za Primorac, 3-0 i u drugom poluvremenu ponovo dva puta po 3-2 za aktualnog prvaka Evrope. Najviše golova dao je Azevedo 3, u timu Primorca po 2 gola Milića i Draškovića, po jednom strijelci Čučković, Trajković, Darko Brguljan, Kiš i Štajnmec, za Kataro po 2 gola Nastrana i Smodlake, po gol Kordića i Kunca. Primorac sjajan sa igračem više, 8-6, Kataro veoma loš, nijedan pogodak, a 5 puta igrač više. Zaslužena pobjeda Primorca. Malo mi smeta što nismo uspjeli sa igračem više da imamo bolju realizaciju. Ovo su trenutne mogućnosti. Mislim da je Primorac mnogo jača ekipa i to je pokazala u bazenu. Pretpostavljam da vi formu tempirate za revanš finala Len Kupa i meč sa Savonom. Znate kako, bilo je više tih perioda kada je trebalo tempirati formu. Mi sada malo jesmo više radili, to nam je utakmica godine. Ja se nadam da će momci ući maksimalno jako i da ćemo uspjeti da nadoknadimo tu razliku. Mislim da smo igrali dosta dobro, da se i u određenim momentima je primjećivao taj neki umor. Međutim, do čestim izmjenama pokušali promijeniti taj ritam, državi visoki ritam koji Kataro nije uspio da odgovori. Realizacija s igračem više mislim da je bila presudna, da smo to imali izvanredno i igrača manje, tako da mislim da je to presudili utakmicu. Ovo je faktički početak jedne izuzetno teške serije. Do kraja sezone više nema lakih utakmica. Nema lakih utakmica, u svakom slučaju spremno da očekujemo bilo koju utakmicu. Ide nam dobro, nadam se da će tako i nastaviti. Sigurno da neće biti lako održati ovaj ritam, ali eto, nadam se da ćemo uspjeti imati vremena da se osvježimo malo i da još spremnije dočekamo utakmicu naredno. Primorac u narednom kolu dočekuje ekipu Juga, to je meč je u petak, to je zapravo i odlučujuća utakmica za prvo mjesto u Jadranskoj ligi. Košarkaši budućnosti jedina su neporažena ekipa i nakon trećeg kola Superlige. Podgoričani su na Cetinju savladali Lovćen tek nakon 2 produžetka 106-101. Večera su još igrali Mornar Teod 83-76 i Gorštak Ulcinj 65-80. Budućnost na tabeli ima maksimalan učinak, po 2 trijumfa Lovćen i Mornar, po 1 Ulcinj i Teodo, dok je bez trijumfa Gorštak. Budućnost je preživjela i gostovanje na Cetinju. Nakon velike drame i pobjede poslije produžetka u Ulcinju, Podgoričani su večeras slavili i na Cetinju poslije mnogo uzbuđenja 106-101. Imao je Lovćen veliku šansu da napravi senzaciju, imao je vođstvo u posljednjem produžetku 99-92, međutim do kraja meča Budućnost je postigla 14 poena, Lovćen samo 2, što je donijelo timu Dejana Radonjića treći trijumf u Superligi. Inače, viđeno je puno uzbuđenja, Lovćen je bolje počeo meč, na startu imao prednost, zatim je uslijedila serija Budućnosti, Podgoričani su stigli do dvocifrene prednosti u drugoj četvrtini koju su održavali sve do kraja trećeg perioda. Nakon ulaska Nikole Pavličevića uslijedila je serija Lovćana i potpuni povratak u duel uz asistenciju fenomenalnog Dubljevića i Alekse Popovića. Lovćen je uspio doći do produžetka, a zatim i do velike prednosti koju nije su uspjeli da sačuvaju. Zbog 5 ličnih greški meč u timu Cetinjana nije su završili Popović, Kandić i Ivanović, tako da su
izuzetno oslabljeni bili u tim dodatnim minutima izabranici Miodraga Kadije. Najefikasniji igrač meča je Bojan Dubljević iz Lovćena sa 27 poena. Na drugoj strani najviše je pokazao kapiten Nemanja Gordić sa 24 poena, 17 je dodao Nikola Otašević, uključujući i brojne odlučujuće sa linije slobodnih bacanja. 11 je postigao Simonović, baš kao i Marko Popović. Kod Lovćena osim Dubljevića dvocifren učinak imao je Aleksa Popović sa 21 poenom, 12 je dodao Nikola Pavličević. Nama će titula biti sigurno u našim vitrinama, ja sam to 100% siguran i ja to znam da ćemo mi to da napravimo, znači nema nikakvog alibe, ali jednostavno situacija je takva da kvalitet naše igre mora biti značajno bolji da bi mi imali, da kažete, neke stabilnije mečeve, a eventualni neki poraz, mislim da posle ova 2 meča i u Ulcinju i sad večeras u Cetinju pokazuje da ne bi to bilo nikakva senzacija, nikakvo iznenađenje. Imamo tim koji imamo, on daje onoliko koliko u ovom trenutku može. Ja očekujem da će to biti u nastavku i bolje. Evidentno je da sad već imamo prvu poziciju za play-off i bitno je sad se spremimo za taj play-off, da u play-offu uzmemo tu titulu i to bi bilo zadovoljavajuće. Znači, nikakve priče o nekakvim svim pobjedama, niti o senzacionalnim porazima. Jednostavno, mi želimo da uzmemo samo titulu i da završimo u sezonu kao fantastičan, najbolji mogući način. Rukometaši budućnosti pobjedili su u Morači Sutjesku 37-31 u prvom kolu mini lige za prvaka. Podgoričani su tokom meča imali 15 golova prednosti. Lovćen je juče na Cetinju za gol bio bolji od Rudara, a uoči trećeg derbija šampionata narednog vikenda u Morači Podgoričani imaju bod više od Cetinjana. A naše najbolje rukometašice na korak su od plasmana na Evropsko prvenstvo. Da bi ostvarile istorijski uspjeh, potrebno je da se sutra u 4. kolu kvalifikacija u Hlohovecu pobijede Slovačku. Crnogorske rukometašice besprekorno su odigrale prvi dio kvalifikacija. Pobjedile sa 10 golova razlike u Poljskoj, remizirale sa svjetskim prvakinjama Ruskinjama, održale čas rukometa Slovakinjama i deklasirale ih 39-24, pa već sutra u Hlohovecu imaju priliku da pobjedom osiguraju plasman na Evropsko prvenstvo. 2 kola prije kraja takmičenja po grupama. Naše reprezentativke sinoć su doputovali u Slovačku, a večera su trenirale u dvorani kapaciteta 2000 mjesta, u kojoj će, kako su nam kazale slovačke kolege, s obzirom da je Uskrs i da je u prvom meču bilo 15 razlike za Crnu Goru, ambijent biti daleko od onog viđenog u srijedu u Pljevljima. Atmosfera u ekipi je odlična, sve djevojke su zdrave i sa nestrpljenjem čekaju da još jednom pokažu da su i individualno i kao tim bolje od protivnica i da se u istoriju crnogorskog sporta upišu kao treća selekcija nakon rukometaša i vaterpolista koja je izborila učešće na šampionatu Evrope. Početak utakmice je u 11 sati. Prenosi na drugom kanalu, sudit će braća Kekeš iz Mađarske. To je bilo sve za večeras. Poštovani gledalci, hvala na pažnji i prijatno i dalje uz naš program.